Vi znate da je Isus vaskrsao 3 ličnosti u toku svoje službe. Jedna je bila devojčica Tavita, koja samo što je umrla. U stvari, otac je došao da traži od Isusa da izleči njegovu ćerku. Dođi dok nije umrla. A onda se Isus u jednom momentu zadržao zato što ga je neko povukao za njegovu odeću. Isus kaže, izašla je sila iz njega i znamo da Isus leči ženu koja je bila 12 godina bolesna od tečenja krvi. I dolazi sluga i kaže, nemoj da trudiš učitelja, umrla je. Isus odlazi tamo i koje reči izgovara? Nije umrla, nego spava. Šta to znači? Isus upoređuje smrt sa snom. U drugoj situaciji Isus ulazi u grad i vidi kako iz grada izlazi povorka koja nosi mrtvaca. Mesto Nain. To je drugi događaj. Isus zaustavlja tu povorku i vaskrsava mladića. I treći događaj je ovaj koji nam je najpoznatiji, a to je da je 3 dana već bio umro, i Isus čeka još jedan dan, 4. dan, da bi vaskrsao Lazara. Zašto? U to vreme se smatralo da duša čoveka još je tu, lebdi tu oko njega i da postoji mogućnost da taj vaskrsne, jednostavno znate, kao da je neko u kliničkoj smrti pa sada je došao sebi. Isus namerno čeka 4 dana da nema nikakve sumnje da li je Lazar umro. I znate, kada dolazi, sestre kažu da si ti bio ovde, naš brat ne bi umro. I onda odlaze na grob i Isus vaskrsava Lazara. A možda pre toga samo da spomenemo nešto kao slično sa Tavitom. Isus kaže učenicima, Lazar, naš prijatelj, zaspa. Idem da ga probudim. A što oni kažu? Pa dobro, ako je zaspao, kad se bude naspavao, onda će se on sam probuditi, što mi da ga budimo? A Isus govori o smrti njegovoj. Znači, i u slučaju Tavite, i u slučaju Lazara, Isus upoređuje smrt sa snom. Šta to znači? Kao što kada legnete da spavate, ničega niste svesni. Prošlo je 5, 6, 7, 8 sati, koliko god da su spavali. Ovi moji drugari vole duže da spavaju, jel tako? Ok. Mi stariji, nama ne treba toliko. Ali ništa niste svesni kako je prošlo vreme. Izgleda vam kao sad ste zaspali i sad odjednom zvoni sat. Nismo tako i mrtvi, nisu svesni ničega šta se događa oko njih. I drugo, kao što posle spavanja ima buđenja, tako i prilikom smrti ima vaskrsenja. I to je najveća istina da Hristos može, i on je dokazao kroz te 3 slučaja da ima vlast nad grobom. I ne samo to. Šta je bilo s njim? I on je vaskrsao.